Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom. Lokalno su moguće i intenzivnije padavine. Jutarnja temperatura od 14 do 19, na jugu do 22, maksimalna dnevna od 21 do 28 stepeni. Nakon nekoliko dana pravog ljetnog vremena, danas ponovo kiša. Cijela istočna i centralna Bosna biće zahvaćena padavinama praćenim grmljavinom. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 24 stepena u Sarajevu i Travniku, dok će za 2 stepena toplije biti u Goraždu, Zenici, Višegradu i Zvorniku. U Sembiri i Posavini identične vremenske prilike. Kiša sa grmljavinom zahvatit će sve gradove ove regije, u kojoj će maksimalna dnevna temperatura biti 27 stepeni u Bijeljini. Zapad i sjeverozapad danas također pod uticajem kišnih oblaka. Padavine praćene grmljavinom zahvatit će skoro sve gradove. Maksimalna dnevna temperatura očekuje se u Velikoj Kladuši 26 stepeni, dok će u ostatku gradova biti 24 stepena. Vremenske prilike neće se razlikovati ni u Hercegovini. Intenzivnije padavine sa grmljavinom očekuju se u svim gradovima ove regije. Najtopliji grad biće Trebinje sa 28 stepeni, dok se minimalna dnevna temperatura prognozira za Tomislavgrad 21 stepen. I Hrvatsku do kraja sedmice očekuju padavine. Jedino se u Splitu za vikend očekuje pretežno sunčano vrijeme. U Srbiji također oblačno sa padavinama u većini gradova sve do nedelje. Destabilizacija koja je prisutna u cijelom regionu zaobići će jedino Skoplje, gdje se do nedelje najavljuje suvo i sunčano vrijeme. Dok je početak sedmice bio u znaku sunca i temperatura preko 30. podioka, kraj će nas podsjetiti da smo kalendarski sve bliže jeseni. Pratili ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak dana.